Nakon promjene skupštinske većine koju u Modriči sada čine SDS, PDP, SPS, SDA i odbornik koji je napustio klub odbornika SNSDA, izabrano je novo rukovodstvo Skupštine opštine Modrić. Za predsjednika Skupštine izabran je Milutin Popović iz PDP-a, dok je za potpredsjednika izabrana Bosa Novaković, nezavisni odbornik. Došlo je do promjene skupštinske većine. Usvojene su određene odluke o razrješenjima i izboru. U skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi, u skladu sa statutom i poslovnikom o radu. Idemo dalje, valja raditi ozbiljno, odgovorno, složeno je vrijeme i velike su obaveze i zadaci. Nadam se da ćemo sada zajedno u skladu, dakle kada su usklađene i opštinska uprava i većina u skupštini opštine, djelovati sinhronizovano i donositi odluke koje su dobrobiti za sve građane. Većinom glasova usvojen je i predlog načelnika opštine da se za zamjenika načelnika imenuje Mladen Milotić, kao i predlozi za vršioce dužnosti načelnika opštinskih odeljenja. Vršiocu dužnosti načelnika odeljenja za financije biće Borislav Gvozden, odeljenja za privredu i društvene delatnosti Bojana Kurešević, odeljenja za prostorno uređenje, stambeno-komunalne poslove i ekologiju Srđan Jovanović, odeljenja za boračko-invalidsku zaštitu i opšte poslove Jovan Mišić, odeljenja za prijemnu kancelariju i informisanje Azem Tursić i odeljenja komunalne policije Mirjana Cvijanović. Na sednici je usvojen i program rada Skupštine opštine za tekuću godinu, a najviše pažnje odbornika privukla je odluka o usvajanju budžeta za 2021. Budžet je predložen u iznosu od 10 milijona 12 hiljada i 600 maraka. Naša uloga je bila da se potrudimo da ta planirana sredstva što svrsishodnije utrošimo. I to je bio naš prevashodni zadatak, a ovako što se tiče nekih karakteristika možda da naglasim da je u odnosu na prethodnu godinu budžet manji za 20%, istina nije tih 20% tako strašno kao što to zvuči ovako na prvi pogled, jer prethodne godine imali smo priliv od zaduženja od nekih 4 miliona 204 hiljade maraka, u ovoj godini to izostaje i onda sasvim normalno da je i raspoloživi budžet manji. Ono što bih naglasio možda kao jednu specifičnost u odnosu na ranije godine, da mi nismo utrošili sva sredstva iz zaduženja iz prethodne godine, tako da u ovoj godini na raspolaganju imamo nekih 1 221 000 maraka koji će biti uloženi u izgradnju zatvorenog bazena. Lično nisam zadovoljan iz razloga što su određene stavke zaista, evo da tako kažem, prinuđene. Obzirom na mišljenje Ministarstva financija koje smo dobili na nacrt budžeta koji je usvojen, opet podsjećam, u prethodnom sazivu Skupštine, jer je traženo od nas da određene prihodovne stavke, posebno prihodi koji se planiraju od indirektnih poreza PDV-a, budu smanjene čak za 10%, odnosno 650 hiljada konvertibilnih maraka, a ako se sjetimo da je u prethodnim sazivima kapitalni budžet opštine iznosio negdje nešto više od 300 hiljada, mi znači gubimo dva kapitalna budžeta samo ove godine. Međutim, ja nisam pesimista, optimista sam i vjerujem da ipak do toga neće doći. Međutim, situacija je sad trenutno takva kakva je i morali smo usvojiti budžet u skladu sa preporukom Ministarstva financija. Sa 14 glasova za usvojena je odluka o usvajanju budžeta za 2021. godinu, kao i odluka o izvršenju budžeta.